Policija je uhapsila Armina Mušu Osmanagića i njegovu suprugu Ljiljanu zbog sumnje da su preko kockarnice Palladium oprali nekoliko stotina hiljada eura. Njih dvoje su uhapšeni u akciji barske policije i odsjeka za suzbijanje organizovanog kriminala i korupcije. Sumnja se da su AO u svojstvu lica ovlašćenog za raspolaganje finansijskim sredstvima i LBO u svojstvu osnivača izvršnog direktora firme Palladium u periodu od skoro 4 godine, tačnije, od 11. aprila 2008. do 23. februara 2012. godine u objektu Automat Kazina Bar 2, koji se nalazi u okviru robne kuće Izbor u Baru, vršenjem krivičnog dijela neovlašćeno organizovanje igara na sreću, nelegalno stekli novac u iznosu koji se utvrđuje, a koji iznosi nekoliko stotina hiljada eura. Taj novac su potom uveli u legalne tokove. Ovaj prihod su, sumnja se, znajući da je stečen kriminalnom djelatnošću, upotrijebili u poslovanju svoje firme i kroz bruto bilanse, završne račune i mjesečne prijave obaveza firme prijavili ga poreskoj upravi, uvodeći time nezakonito stečen novac u zakonite, odnosno legalne tokove. Osumnjičeni AO i LBO su uz krivičnu prijavu danas predati višem državnom tužiocu u Podgorici zbog osnovane sumnje da su počinili navedeno krivično djelo. Osmanagić je dospio u žižu javnosti 2004. kada ga je tadašnji pomoćnik ministra unutrašnjih poslova Mićo Orlandić označio kao jednog od učesnika ubistva urednika Dana Duška Jovanovića. Osmanagić je u policijskom dokumentu OKTA, procjena opasnosti od organizovanog kriminala, označen kao vođa jakog barskog klana, a u njegovoj grupi nalazi se imena najmanje 15 njegovih sugrađana. Ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević ranije danas je poručio da ohrabruje policijsko-tužilačke organe da se ovakvim akcijama nastave.